Da, naprijed svi, na tvoju zapovjed. Pokorite se mladoj koji ste u njenoj službi, pođite na gozbu i veselite se, zabavljajte se, pijte za djevičanstvo njeno, ludujte i radujte se ili se objesite, al moja vedra kata mora sa mnom. Nemojte me gledat ljutito ni lupat nogom i ne buljite, molim vas, ne gnjevajte se. Onom što je moje ja hoću biti gospodar. Ona je imanje moje, pokretno mi dobro i moja kuća, moje pokućstvo i moje polje, hambar, konj i vol i magare, sve moje. Tu je ona, tko smije, nek je dotakne, jer ja ću da branim svoje pravo protiv svakog. Tko zakrči mi put u padovi, pa bio mi i najsmioniji, povuci mač moj grumio, jer evo opkoliše nas ljuti razbojnici, pa silom svoju gospu oslobodi. Ako si junak, ne boj mi se dijete, od milijuna ja ću te obranit.